Banja Luka se iz prestonice Belgije Brisela nije vratila sa prestižnom titulom Evropske prestonice kulture. Malo je nedostajalo, ali trud i zalaganje koji su članovi tima uložili u kreiranje aplikacije u protekle 2,5 godine je nesporan. Upravo taj trud radi volja neće biti zaboravljeni i neupotrebljivi. Mnogo je segmenata ove aplikacije koji mogu da budu iskorišteni, naravno u onoj mjeri u kojoj finansijska sredstva to budu dozvoljavala, navodi prvi čovjek grada. Sa usvojenom strategijom kulture za narednih 10 godina, mnogo toga identično kao ono što je navedeno u projektu Banja Luka EPK 2024. Mi se vraćamo implementaciji strategije kulture na nivou grada. Sjašćemo i sa timom da vidimo šta je to što se iz ovog projekta može iskoristiti i još dodati. Idemo u konkurs međunarodni za novu multifunkcionalnu kongresnu konferencijsku dvoranu. To je najveći projekat koji je bio i u strategiji kulture i u projektu EPK, a nastavljamo ga i dalje. Ima niz manjih projekata unutra koji su planirani, od obnove Banskog dvora do nekih drugih manjih prostora koji će biti funkcionalni za kulturu. A imaće i tim koji je vrijedno radio na ovoj aplikaciji šta da predloži. Cijela projektna dokumentacija je uvezana sa strategijom razvoja grada, tako da dosta tu ima materijala koji je isplanirana može da bude realizovan. Mi smo sve te projekte na neki način formirali tako da se uklapaju već postojeće planove, pogotovo što se tiče infrastrukture koja se već na neki način gradi u Banja Luci i tako dalje. Tako da ono što je glavno i na što bi možda morali da stavimo fokus je zapravo sada izgradnja kapaciteta koji nam nedostaje. Znači, nedostaje nam cijeli jedan sloj kulturnih radnika, a to je sloj kulturnih menadžera. I zato nam je najvažniji projekat 224 iz naše aplikacione knjige, a druga stvar je organizacijono odvajanje Kastela od Kulturnog centra Banski dvor i kretanje ka novom muzeju grada koji je sastavni dio kako strategije razvoja kulture grada, tako i aplikacije. Veliku zaslugu za kreiranje bogate ali razolike kulturne scene u velikoj mjeri pomoglo i Kulturno-umjetničko društvo Piskavica. Žal za titulom svakako ostaje, ali Banja Luka ima potencijal i ideje. Mene je lično žao što grad Banja Luka nije dobio to, iako sam bilo je teško dva grada iz Bosne i Hercegovine, znate, ja mislim da je to tu. Pa malo politika odradi svoje. Ali trebamo nastaviti dalje, u svakom slučaju. Ja čestitam, jer su došli, tim je došao do finala. Ja čestitam od srca. I drago mi je da smo mi iz Kuda Piskavce bili dio toga projekta i sa tim se ponosimo. A sada možemo ići dalje, imamo mi ideje. Podsjetimo, samo jedan glas presudio je da Banja Luka ne bude izabrana za Evropsku prestonicu kulture koju je ponio norveški grad Bodo. Ipak samim odlaskom u Brisel i finalnom borbom Banja Luka je dokazala da može da stoji rame uz rame sa gradovima iz razvijenih evropskih zemalja. Sve to bez obzira na krajnji ishod, našem gradu treba da bude vjetar u leđa jer dosta kvalitetnih projekata je iskoristivo, a sve to Banja Luku može da plasira dodatno na evropsku kulturnu scenu.